nakon što je italijanska televizija objavila priču Luigija Pelace o ilegalnoj trgovini oružjem iz Bosne i Hercegovine sa islamskom državom. Tužilaštvo BiH istragom je utvrdilo da Italijan platio narkomanima da glume trgovce oružjem. Da je učesnicima filma plaćeno svjedočenje potvrdio je autor emisije u kojoj je reportaža emitovana, David Parenti. Ipak uvjerava da je 100 evra svjedocima plaćeno kako bi ih uvjerili da će kupiti kalašnjikove. Zbog optužbi da su priču lažirali, na internetu su počeli da objavljuju sate neobrađenog videomaterijala. Na snimcima je prikazan proces snimanja spodne reportaže o ilegalnoj trgovini oružjem u Bosni i Hercegovini. U 7 sati neobrađenog videomaterijala vidi se kako novinar Luigi Pelaca priprema teren za snimanje i pregovara sa licima koji ga spajaju sa navodnim švercerima oružjem. Ovaj put objavili su i identitet navodnih švercera, Davora Jarčevića i Nermina Sejdića, od kojih Pelaca kupuje kalašnikov. Jedan od njih priznaje da je bio u zatvoru i da je od ranije u ilegalnoj trgovini oružje. Ja sam bio u zatvoru 12 godina. U Evropi kalašnikov košta od 2500 evra do 3000. Znam jer sam dosta prodao u Holandiji. Prije 2 sedmice sam iznajmio 2 kombija. Napunili smo ih sa 100 pušaka, sve kalašnikovi. Italijanski novinar Luigi Pelace i autor emisije Hijene, David Parenti, u kojoj je prikazan sporni dokumentarac, odbacuju optužbe BiH tužilaštva o lažiranju. Optužbe tužilaštva iz Sarajeva prema nama su ozbiljne klevete. Nikada nismo nikoga platili da za nas nešto izrecituje i sve što je prikazano u videu zaista se i desilo. Dali smo 100 evra tim grubijanima da bismo bili uvjerljivi u našoj namjeri da probamo njihove kalašnjikove i kupimo ih. Italijanski novinari tvrde da oružje koje su prikazali u filmu postoji, da su ga kupili i vrlo lako prenijeli u Italiju. Također tvrde da su dokazali da se BiH kalašnjikovi švercaju u Belgiju u zamjenu za kokain. Zaista vjerujemo da imamo mnogo zanimljivih informacija. Pronašli smo nekoliko ljudi koji prodaju oružje u BiH na različitim nivoima, od ručne bombe do snajpera, od kalašnjikova do mitraljeza sa prigušivačem. U tužilaštvu smatraju da je ovim filmom nanesena šteta ugledu Bosne i Hercegovine u pogledu borbe protiv terorizma. O svemu su upoznali i nadležni organi Italije radi, kako kažu, daljeg postupanja.